Novosadska toplana je prema ranijim najavama počela sa radovima na rekonstrukciji vrelovodne mreže u bloku ulica Momčila Tapavice. Zbog tih radova je Gradska uprava za saobraćaj i puteve odredila privremenu izmenu režima saobraćaja u ulici Momčila Tapavice i režijskim saobraćajnicama ove ulice. Naime, za vreme trajanja radova zabranjen je saobraćaj na režijskim saobraćajnicama u ulici Momčila Tapavice od broja 2 do broja 32. Ova privremena izmena režima saobraćaja trajeće do 3. septembra ove godine.